Ok, narode, pozdrav, čao, zdravo, kako ste? Evo danas nastavak Lare. Nabavila je u prošlom klipu onaj, kako sam ga ja nazvao, kramp, a u stvari nije kramp, nego sikirica za penjanje. I sad možemo da krenemo, da se penjemo. Da vidimo kako to page down. I? Šta sad? Tako to ide. Gde ću sad? Molaro. Aha, sad idemo ovamo. O, mačko. Čekaj vrijeme, pa ja sam bio ovdje. Ali zato sad mogu tamo da se pentram. Ajde, ajde. O, ovo je sad fantastično. Kako sad idemo na numer 0 i... Opa! Ovo je... Ovo su neki novi potezi. Ček. Tamo je bio onaj kurijak. A... Sam bio tamo gore, nisam. A da, ovdje u potok treba, ovdje nisam mogu da se popnem. Šta sam uzela? To jest uzela. Ali je razvalila ovaj fenjer. Ček, daj ti mi strelicu. Mogu ja to sad? Ne mogu. Ništa, Laro. Penji. O da. Jup. Gdje sam sad? Zaglavila. Malo ovdje nešto. Kostur. Ima nešto zanimljivo ovdje. Laro. Istražuj. Ovdje su samo stenčuge. To je kamp. Ajmo na kamp. Skill 0. Gear 43. Ne znam ja šta na kampu da radim. Ajmo. Šta je ovo? No record of these kinds of rituals in ancient Yamatai. Unless it was erased from the texts. Kako ono biše onaj djavo instinkt, ono kako ono ide? S čime sam ja to pokretao? Zna neko. Šta treba da radim ovdje? To! Gurnula sam ovo čudo! A da li to tako trebalo? Opa! Šta sad? I ovo ostane tamo. Da, šta treba da radimo ovdje u rupi? Koje mi je dugme za instinkt? Kako ga ispaljujem? Ovo nije. Nije. Nije.
Ej, jebīgi. Izlēda... ga... nemaldi, ja? 8, 9, 10. Nije, nije. Čumancu... možda ne radi. A, gdje ja treba da odim? Op! Opa! To! Gdje ću sad? Dobro, ovdje pripalimo. Treba ovdje zapalim, jel? Ajmo. Ali... gori vatra! Nešto puče! Iđe! I? I? O! Pa što neće da... se kači na ovo? E, Laro, stvarno si... zalutala. Hajde! Što da radim ovdje, jebe? Tim. Sam ja... dobro to krenuo, ili... ej, jebeš ti ovo... kad ne znam šta da radim. Treba gore da odem, ali kako da odem gore? Eee, sunce ti... dobro, tu i... pa neće! I onaj... instinkt ne radi. Ajde! Ajde, penji! Sad će da radi. Ja ne skontam. Čemu je stvar? Oho! I? Šta, kovčik? Aj, izježi, ja mislio. Biće neko naoružanje. I? Skill 1 point, to. Ima li ovdje još nešto zamaznuti? Nema ništa. Dobro, onda... skok. Sad mogu da... skillujem. Ajde, ulazi. To. Da vidimo šta ovdje ima. Ovo odrađeno, odrađeno. Zaključeno, ovo sve je zaključeno ovdje. Mogu ja to još da malo da... poboljšam, ne mogu. Daj ovo. Mada ne znam šta to znači, ali... kove šiša. I, gir. Jel ima nešto? Ovo je odrađeno. Muzzle, šta je muzzle? Delivers more. Dobro. Daj ova. Okej. To je to. Ček, sad treba da...
izađem napolje, jel? Ne, napolje je ovam. Ej, nešto. Ajmo, Laro, marširaj! Ajde, skok! Treba da razvalim ovo, ne? Postur, da ga zapalim, ništa. Laro, ništa, ideš ti meni. Napolje. U ovoj pećini nema ništa. I? Sad? Gde? Čekaj, ovo je onaj kurijak bio, jel? Jeste. Sad treba da se pentram na vrh brda. Vrba mrda. O! Ovdje će biti nešto zeznuto izgleda po muzici. O! There's no one up here. They never make it up this far. 1, 2, 3. Nah, let's wait out the storm. Got it. Stay alert. Let's move inside. Ajte vi unutra, ajte. Ajte vi unutra. Da ja ove skenjem. Čekaj, tu su dvojica, da damo jedan. Koga ćemo, 2-1 ili 1-1? Plamen! Plamičak! Aj! Ovaj zalego. Gdje onaj drugi? Treći. Gdje si? Fuck! Isi overi? Riknu? A? Mamicu! Pa nećeš ti daleko s tom vatrom. Aj sad. I have spoken to some of the villagers on... Opet knjiga. Bukvar, šta li? Da. Lara se rešila banditosa. Ček, to još neki stiže. Ajmo. Gdje ću sad? I? Bit kokoška. Ode. A će bit večera. Ček. Kako ja ono da upalim tamo, a? Ooo, to mi daleko, ne mogu ja tamo stići. Ništa, idem gore. Ide, Laro, penji. Ovdje je ovaj vatreni. A šta je ovdje? Na ovom nema ništa. Je nešto svetluca. O da! I, šta uradi? Razbijam čupove. Ajde, pentraj!
Idemo. Op. Ajde, ajde, ajde gore. To, devojko. Idemo ovdje na spratu, nešto zanimljivo. Opa. To. Kind of mortar and pestle. Šte? Probably used for preparing medicinal herbs. Šta je ovo? Iju. Neki... točak, šta li je? Vidi! Gdje preskačeš tako? Mogu na vrh kuće, mogu. Šta ima na kući? Vidi jaj! Jaja za omlet! Našla je jaja. O da! Šta sad kad dođu ovdje? Nešto mi je visoko. Ne bi ja odatle da se bacam. Može ovdje dole, ali ove munje ubijaju. O, konačno plamen. Aj sad, spaljuj. Tako. Vidi, ugasi mi vatru. Ej, jebem ti. Taman pripalim, on ugasi. Hajde, pali. I sad ćemo ovuda, pa sada pripalim. O. Dobro. Ima još nešto za... oho. Ovdje nešto sija. Ajde, uzimaj to. Prije se uzim. Mhm. Gdje ja sad da... opa! Aha. Aj, pentraj! Uiii! So, devojko! Iu, nešto. Nešto ovdje puca. Ovdje most! Aaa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 
Devojčice. Lara, are you there? Reyes, did you find Sam? We're still on her trail. I'm going to try and send an SOS from an old radio tower up here. Any tips? Hey, Lara. You're gonna need to find the communications console. It'll look like a bunch of old switchboards. Okay. I'll let you know when I find it. Oh. Make a comunicazione. Oh, fuck! Please! You don't need to do this! Nisam ovo očekivala. Fuck, pobit će me! Koji je? Skače! Pa ajde, umri više! Gdje ovog, vatrenog? Fuck! Fuck! Šta bi? Pa stiskam! Iju, šta je ovo bilo? Žbunje mi zasmetalo. Iju. Sam ovog opljačko. Opljačkala. Au. Iznenađenje. Prirediše mi iznenađenje.
Ček da vidim ja ovdje. Jel nešto ima ili... A? Nema ništa ovdje zanimljivo. O da! E. Ajmo sad. O! Gdje ću sad? Bad feeling. Ajde. Imam ja bad feeling. Oho! Ovo kamp. O da. Sad će da snima filmić. Ili će da gleda filmić. Mechanical, not an electrical problem. Now, Alex. This looks like it might be an electrical problem. You think? Oh, hello. Hey, is this little fox, huh? Oh, she's cute, huh? Hey, it's Alicia. Alicia. It's my daughter. Oh. 14 years old. Zezaju. And smarter than you'll ever be. She must get that from her father. Don't give him the attention. And, yeah. I'll take a look at this. Probably electrical. From her father. Nice one. So I was on the walk, right? Doing a spot of midnight fishing. Hey, Grim. Time to button down the hatches. I'll be right with you. So I was on the walk, right? And this thing comes looming at me, looming out of the water it was. So I give it a real Glasgow kiss, you know. Gets you out of trouble nine times. Dobro je, momci. Pričali ste dosta. Kako da... Okej. Okay. Ajmo dalje. Čekaj, ovdje je bilo nešto sa video. To. This coin probably found its way into Japanese circulation in the mid 19th century. Opet točak neki. Ne znam šta je, ali dobro, nema veze. Šta je ovo? Municija neka. Ej, vidjeli si je nešto. Hajde, kupi to. Ej, vidi ovdje biljke da maznem. Sam uzeo, jesam? Čekaj bre, gdje ja treba da idem sad? Ja sam došao s koje strane? Odande. Sam da bacim pogled na ove skillove. Skill ništa, gear. Ima li gear da se nabuđi? 200 ima magazin ovaj i 300 mi treba za rapid fire. E, za rapid fire ćemo da sačuvamo. Okej. Ništa ovaj... Ljudi... Ovo... Ostavljam za naredni put, sam da virnem. O, pa da. Ovdje će biti puškaranja. Izgleda, jel? Sam da vidim. O, 1, 2, 3, 4. Držat ću vas u neizvesnosti. U narednoj epizodi Lara i puškaranje s ovim momcima tamo. Ostavite koment, lajkić, palčić onaj gore ako vam se svidio video, share, subscribe, i eto, to je to što se tiče ovog videa. Lara i ja vam kažemo, vozdra, ćao, zdravo i do narednog gledanja, ende, ćao se.